Srednja škola u Srbiji biće obavezna, predviđeno je nacrtom strategije obrazovanja 2030, kaže ministar prosvjete Mladen Šarčević. On je objasnio da je za uvođenje obavezne srednje škole potrebna izmjena ustava koja će zapravo, kako kaže, samo formalizovati ono što se već dešava u praksi. Mi smo na samom terenu, radit ćemo 3,5 godine, uspjeli da dođemo da je taj drop out između učenika koji završi osnovnu školu ili ne upišu srednju se smanjio od 15% na 5%. To mnoge zemlje rade bar 10 godina. Ja sam gledao i primjera i Španije, i Švajcarske, i mnogih drugih zemalja, i oni su uložili neko mnogo sredstava. Mi još imamo neiskorišćenu platformu, a to je dvogodišnje srednje obrazovanje. To su negdje 40-ak zanimanja, uvijek je bilo, ne znam, viljuškar, servirke i tako dalje. I ona mogu da bude zanimljiva onim mladim ljudima koji ne žele nastaviti dalje školovanje. Dodao je da učenici iz marginalizovanih grupa po dualnom modelu obrazovanja imaju mogućnost da rade, zarade i da se školuju. Velika napredak kad su u pitanju romska deca i afirmativne mere koje naše ministarstvo su 4 puta za 3,5 godine povećali broj učenika romske populacije, znači to je devojčice koje čine čak 65% populacije koje u osnovnim školama i srednjim pohađaju nastavu. Jer te rizične grupe su smanjivale taj deo. Tako da mi smo u praksi, znači već stvorili platformu da je osnovno obrazovanje 99,8%, obvezan predškolski program 98,6%, srednje je 95% već. Zemlje koje imaju 95% obuhvata dece srednjim obrazovanjem smatraju da im je već ono ispunjen plan. Tako da smo mi ispunili tu kategoriju, imamo još afirmativne mere oko učeničkih domova koje ćemo davati i još mrežom koje budemo sad radili novi profila. Mislim da ćemo mi čak uspjeti da to skroz uradimo pre nego što ga formalizujemo. Javna rasprava o nacrtu strategije obrazovanja 2030 počinje 13. februara i to predstavljanjem u kom pravcu je planirano da se razvija predškolsko i osnovno obrazovanje. U martu će biti predstavljeni planovi za srednje obrazovanje, u aprilu učenički i studentski standard i investicije, zatim ide nauka i u junu visoko obrazovanje. Planirano je da u oktobru bude organizovano javno slušanje i usvajanje prijedloga strategije. Ministar kaže da će sve sugestije koje se budu čule tokom javne rasprave biti analizirane i implementirane u konačnu verziju koja će ići na usvajanje.